Ruska oklopna vozila uspela su da nakon vruće potere opkole američku vojnu patrolu u oblasti Al-Hasaka na severoistoku Sirije, kada se ruski oficir obratio američkoj vojsci u vezi s legitimitetom prisustva obeju snaga na sirijskom tlu. Video prikazuje kako ruska oklopna vozila okružuju američka vojna vozila, a takođe prikazuju paniku i zbunjenost američkih vojnika i vojnog osoblja dok su Rusi prema njima prilazili. Jedan od ruskih oficira obratio se američkom oficiru i rekao mu: "Ovde smo na teritoriji Sirijske Arapske Republike, na poziv sirijskog predsjednika Bašara al-Asada. A vi ste na osnovu čega ovde? Vi ste okupatori." Rekao je Amerikancu da pokaže svojim generalima da su Rusi tražili od patrole da više ne idu za njima. Rekao je ruski oficir prevodiocu.